أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Danas ja ću pričati vezane u koronavirus i šta treba da mi radimo, kako možemo da spasimo sebe, odakle počeo taj bolest, da li ovo je Božja kazna ili šta je to. Časni Kur'an govori, Allah kaže i kakva god vas nesreća zadesi, to bude zbog vaša djela, a on prašta mnoge stvari. Znači, ovo bolest nije počeo od Allaha, nego ovo je počeo od ljudi. Allah napravio prirodne zakoni i onda sve stvari u svijetu se dešava prema ovi prirodni zakoni. Ako radimo nešto, onda svaka djela ima svoje posljedice. Ako čovjek svjesno greši, on mora da plati za svoje greška. I zato šta god se desi, to bude zbog greška od čovjeka. Ne bude zbog Božje kazna. Ponekad se dešava isto kada ljudi namjerno odbijaju poslanika i onda stoji protiv njega, onda Allah kazni isto na ovom svijetu. Ali šta se tiče razlika, da li neko prihvati poslanika ili ne prihvati, Allah na više mjesto kaže, on će odlučiti u sudnji dan. Ovdje on kazni ako čovjek prelazi sve granice. Ako čovjek bude neposlušan, ovo, kao sam rekao, Božje zakoni. Na primjer, ako neko brzo vozi, što nije dozvoljeno, i onda napravi neka nesreća, ne možemo da kažemo ovo je tako bio pisano. Pisano je zakoni. Nije pisano za toliko sati se dešava ovako ili onako, ili Bog napravio svoj zakon i onda sve stvari se dešava prema ovim zakonima. Na drugom mjestu Allah kaže, ne desi se nikakva nevolja na zemlji ni u vama, a da nije zapisano u knjizi prije nego što mi to pokažemo. Ovdje kada se kaže zapisano, ovo znači, ovo su Božje zakoni. Allah napisao svoje zakoni i onda sve stvari dešava poslije toga prema ovo Božje zakonima. I ovo je sada počeo jedna velika belaja, probleme, bolest,
To se dešavalo isto prošle stoljeće, kažu 1918. godine do 1920. godine. Tada su poginuli nekoliko milijuni ljudi. I kada počine takva vrsta bolest i problem, onda to se vlada, to se pogodi svakome. Onda ne bude razlika da li je vjernik ali je nevjernik. Nekad se Allah spasi vjernik koji su baš njegove odabrani ljudi. Allah ni spasi. To je isto bude kroz Božji zakon. Kako mi vidimo, Allah spasio Hazrat Nuh a.s. i kada bio poplava i ovi par vjernika, ostali svi su bili otopeni. Ali obično kada se dešava neki ovakvi bolest, na primjer u doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom pojavio glad i kaže se sledbenik isto, oni su imali neki udio od toga. I zato kada ovakva nesreća se dešava, onda pogodi svima. I isto kaže u doba Hazrat Umar razila talanhu, islamska armija kada su bili negdje na polje i onda pojavila tada kuga i nekoliko sledbenika časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni su umrli zbog taj bolest i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže kada takvi bolest pogodi za neki vjernik i on preseli, onda on postane šehid. I zato što on bio vjernik i ovo je neka bolest, neka nesreća ili bilo šta mi kažemo, ali zato što taj čovjek bio vjernik i onda Allah neće milovati i neće obračunati kako su nevjerni. I zato svaki bolest kada se bude, to bude zbog naše neka nedostataka, neka greška. Hazrat Ibrahim a.s. kaže u časnom Kuranu vajza maristo fahuva jašfin. Kad se razbolim, on, znači Allah, on je taj koji mi je liječi. Sura Ash-Shu'ara, 26. sura, 81. ajet. I ovdje Hazrat Ibrahim a.s. isto ostavi ovo poruka, kaže kad se razbolim, znači nije rekao da Allah učini da ja razbolim, nego da kaže kad ja razbolim. I svaki od nas može misli u sebi koliko puta mi smo pravili greška i onda smo razbolili, onda smo imali posljedice od toga. I obično dosta ljudi kažu tako bi opisano, ovo bio Božja naredba, ali kao sam rekao u početak, Božja naredba nije takav. Allah ne voli da mi patimo, on ne voli da mi dobimo neki bolest. Allah samo pomaže da mi izađemo iz ovo nevolje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže za svaku bolest postoji lijek. Taj lijek neki znaju, a neki ne znaju. I kroz istorija mi gledamo dosta puta ovi neki razni vrsti bolest koje prije su nisu mogli da izliječi i kasnije ovi neki lekari, neki naučnici, oni su našli neki lijek. Inša Allah, za ovo bolest opet oni će nađu taj lijek. Ali jasno, za taj polje više nemuslimani, oni vodi u svijetu, oni su na prvi red i više ovakva nauka, oni su bolji nego muslimani. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ima dva vrsta znanje, ilmul abdan va ilmul adyan. Jedan vrsta znanje je za religija, a druga vrsta znanje je za nauka. A muslimani kada su napustili religija,
kada nisu držili učenije časni Kur'an, onda oni su sada i oni su puno daleko sada od nevjernika i ovi nemuslimani, oni su sada puno napredovali u tome. I ja sam skoro slušao neki snimak, jedan hođa podigne ruke, moli Allah neka pošališ ovo bolest, neka pošališ prema nemuslimanima. I to je onda ovo je čudno, da li nemuslimani oni nisu ljudi, da li oni nisu ljudska bića. I časni Kur'an nama nauči od početak. Alhamdulillah. Sve hvala pripada Allah, gospodar svih svjetova. Neko zove sada mene na telefon i zato malo smeta. Allah kaže, on je gospodar svih svjetova. On je Rabbul Alamin. On nije gospodar za jedan čovjek ali za muslimana. On je gospodar za svi ljudi. I zato ovo, inša Allah, nadam se da će ovi ljudi, ovi naučnici, oni će naći neki lijek za taj bolest. Ali treba da mi mislimo u sebe. I ako dolazi poplava, ako dolazi neki ovakvi problemi, onda svaki čovjek misli za sebe kako mogu da spasim sebe, kako mogu da spasim svoje porodica. I sada ovo je neka velika poplava. I taj poplava nije pogodio u jedno mjesto, nego pogodio u širom svijetu. I ne pravi razlika među muslimanima, nemuslimanima, među siromašni ljudi, među bogati ljudi, a svugdje se pogodio i svugdje ljudi sada misli kako možemo da spasimo sebe. I zato ovi vlade su uzeli mjere. Naprimjer su zabranili za izlaz, ne smije da ljudi skupljaju zajedno, zabranili su sada da ne obavljaju namaz sa džamat, zabranili su za džuma i za takvi svi skupovima, samo da se spasi ljudi. I na druge strane, mi kao muslimani, mi treba da vidimo sebi. I mi imamo sada vrijeme da ispravimo sebe i molimo Allaha da on oprosti naša nedostataka, naše grijehe, da bude zadovoljan sa nama. I ako Allah je zadovoljan i tada se dođe taj čas da on nama nazove nazad, ako dođe smrt i on je zadovoljan, onda mi smo uspjeli. Bez obzira da li smo mladi ili stari ili koliko ima godina, ali ako Allah je zadovoljan, onda znači mi smo uspjeli. Ali ako on nije zadovoljan, a mi imamo 100 godina, ali više od 100 godina starost, to ne vrijedi kod Allah. I sada, kao sam rekao, kada je sada ovo pojavio taj problem i svaki čovjek misli kako može da spasi sebe, a gdje se leži taj spas? Taj spas leži u krilama kod Boga. Ako mi postanemo njegovi robovi, ako mi obratimo prema njega i molimo od njega, onda on može da spasi nas. I časni Kur'an govori, ako hoćete da dobijete dug život, onda treba da budete takvi ljudi, takve osobe koja donesi korist za drugi ljudi. Allah kaže, va amma ma yanfa'un nasa fayamkusu fil arz. A ono što koristi ljudima ostaje na zemlji. Znači, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto rekao, hadis kaže, khairun nasi man yanfa'un nas. Najbolje među vama je onaj koja dadne korist za drugi ljudi. Znači, jedan vjernik, on uvijek treba bude spreman da pomaže drugi ljudi. I Kur'an kaže, ako vi budete
takvi koji imaju korist, u svijet ima korist od vas, da uvijek imate dobro namjera prema drugima, onda vi ćete ostajete na zemlji. Onda Allah će vas spasiti, zato što Allah voli da ta osoba koja dadne korist za drugi ljudi, onda on treba da ostane. I Allah voli da mi budemo takvi ljudi. I onda treba da čovjek bude sada redovno u namaz, kada sada dosta ljudi ne idu na posao, ne radi se, onda treba da kod kuće klanjate 5 puta namaz. Ako još niste učili časni Kur'an, neka učite Kur'an sa prevodom i isto treba da vaše djece, porodica, svi obrati prema Boga. I kao sam rekao, spas leži kod Boga. I isto ovo tahadžud namaz je najbitan namaz i na taj namaz treba da ostanete, makar ako klanjate 2 rikata namaza, i onda Allah vas će čuvati, Allah će vas spasiti. I kao sam rekao, Allah nije takav koja hoće da kazni na ovom svijetu. On kaže u Kur'anu: Ma yaf'alullahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Zašto da vas Allah kazni ako ste zahvalni i ako vjerujete? Znači, ovo ako vi držite sve ove Božje naredbe i spasite sebe i čuvate sebe i ne grešite, ne pogodi ni jedan bolest vas. I zato treba da budemo redovni u namaz, treba da damo sadaka, neka Allah otkloni ovo problem od nas. Na ovo doba Allah poslao običani Mesija a.s. da on spasi u svijetu. On napisao jedna knjiga, ovo knjiga se zove Nuhova lađa, ali ima jedna skraćena verzija koja se zove Naše učenje. I ovo knjiga postoji na makedonskom jeziku, na bosanskom jeziku. Ovo treba da čitamo i na makedonskom. Mi imamo snimak isto za taj knjiga. I ovo knjiga je kao spas za nas. Zato što to su učenje koje ako mi držimo, onda Allah će spasiti. U doba običani Mesija a.s. i tada pojavila kuga i onda on u 1901. ili 2. godine napisao ova knjiga i onda rekao: ovo je moje učenje i ovdje se leži spas za vas. I on rekao, Allah rekao, on će čuvati, on će spasiti svakoga koja bude u krug u njegov dom. I onda on rekao, ovdje ne znači taj dom ili kuća koja je napravljena od cigle, nego ovdje to znači na duhovni način koji su unutra moje kuće, unutra moje tvrđava, oni će biti spaseni od ovih problema, od ovog blaja. I zato najbolje mjesto, najsigurnije mjesto je kod Boga. Kao dijete, kada dijete imaju problem i oni trči prema svoje majke i znaju da tu leži spas i spas je na krile od majke. I zato na ovo doba spas je na krile kod Boga. I ovo zbog taj svrh Allah poslao običani Mesija a.s. da on spasi cijeli svijet. I mi koji smo već prihvatili njega i koji slijedimo njega, onda mi treba da uđemo potpuno unutra za taj dom.
da bi spasili sebe i spasili svoje porodice. I isto naš Hazur, on zadnji dvije hutbe, on isto govorio koliko je bitno da čuvate sebe, koliko je bitno da držite čistoća za sebe, kao imamo nekoliko uputstve kada čovjek ide negdje vani, odmah pere ruke, nego da uđe unutra, ali da nemoj da dirate oči ili uši ili lica kada ste vani. I za muslimana je baš ovo je bitan stvar. Zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže an-nazafatu min al-iman. Čistoća je dio vaš vjerovanje. Zato jedan musliman, jedan vjernik, on treba da drži čisto svoje kuća i okolo sebe. I tamo u Bosna i Makedonija vidimo obično ljudi dosta pazi za čistoća, mnogo pazi za čistoća i taj bolest može se pogodi ako jedan čovjek ne pazi. I zato pazite sebe, pazite svoje porodica i kako ovo država kaže, vlada kaže, onda treba da mi budemo pokorni zato što vlada šta god zahtjeva od nas, to je samo dobrobit za nas. Nema veze ako za mjesec ili za 2 mjesec ne izađete bez veze i neka budete kod kuće. I isto su rekli da ne idete kod nekoga ili ne ide niko kod vas i tako sada smo mi. Svaki od nas ovdje, svaki je kod kuće, ne idemo nigdje, ne dolazi niko kod nas, preko telefon čujemo. Isto treba da vi radite. I kada pozdravimo, ne smijemo sada da sa rukom, nego samo sa ustom. I čak sada ovdje u zapad počeli su, kažu koliko je bitno sada da ako nema nešto drugo, da zamotate nos i onda neka koristite maram. I ovo svi učeni Islama sada su došli na vidljivo da svaki stvar ima korist. I vidite, sada prije ovdje su zabranili naše žene da ne smiju na javno da stavi ovo maram i da motaju svoje lica i nos. I sada muškarac to sada radi. I ovo, nakon sam rekao, i časni Kur'an isto nama kaže i od nečistoće se potpuno okloni. I još jedan stvar koja je vezana za dolazak obećani Mesija, al-Islam. Časni Kur'an govori za jedan predskazanje. Na kraju ja ću sada učiti taj ajet i onda prevod. Časni Kur'an kaže وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ. A kad im riječ za uništenje postane istinita, mi ćemo za njih izvesti jednu klicu ili životinje iz zemlje koja će ih grisiti. Zaista ljudi nisu vjerovali u naše znakove. I ovo je isto ispunio taj preskazanje od doba obećani Mesija al-Islam kada je pojavio kuga. I isto sada ljudi kažu ovo je isto jedna vrsta kuga. I to je to sada mi vidimo koliko ljudi dnevno stradaju. I ovi ljudi nemaju nikakva odnos sa Bogom. Ali tako očigledno tako izgleda. I zato mi treba da sada postanemo vjernici. Mi treba da kajemo kod Boga. Mi treba da tražimo oprost od Allaha. Da neka On nama oprosti. Da otkloni ovo blaja od nas. I da mi
opet možemo da obožavamo zajedno, da klanjamo zajedno, da naša zuhr isto vodi hutba džuma i neka Allah spasi ovo svijet. Jedan vjernik, jedan musliman ne smije ni jedan od nas da ne mu bude drago ako ovo drugi ljudi oni stradaju zbog ovo bolest. Ovo svi su Allahovi stvoreni, neka Allah spasi svi, Allah spasi nas, Allah spasi njih i mi smo dužni da molimo za svi ljudi. Isto treba da pazimo sebe i ostalima. Koliko sada počeo problem, dosta ljudi ne radi, ko ima mogućnost, on treba da pomaže ovi siromašni ljudi, jer svi smo dužni da tražimo Božji spas. Kada je u doba Hazrat Yunus a.s. i kada on dobio vijest od Boga, objava od Boga, da Allah će kazniti ovo naselje, i on ostavio poruku i otišao. Ali čim on izašao iz grad, ljudi, oni su mislili da šta je on nama govorio, valjda je istina. I onda svi su kajali. Kažu, nisu dali stokama hrana, nisu hranili djece, svi su plakali, stavili su prašina na glava i tražili su Božji oprost. I Allah oprostio njih. Allah njih kaznio. I prije već Hazrat Yunus a.s. dobio vijest za kazne. I kasnije on otišao dalje od svog grada i pitao od ljudi koji prolazi kako su stanovnik Nenva, to je njegov grad. Oni kažu svi živi, svi su normalni, svi uživaju, nema ništa. I onda on mislio, ako sada vratim, ljudi će reći, ja sam lažovac. I zato što on dobio, to je objava da Allah će kazniti, ti izađeš za svog spasa. Ali on nije znao da Allah je oprostio njih. I Allah nije kaznio. I kasnije onda se postoji u Kur'an, Hazrat Yunus a.s. izašao, bio lut, mislio sada idemo dalje odavde i okrcao neka lađa i onda bio poplava u more, onda su njega bacili i jedna velika riba progutala, onda on tražio Božji oprost, Allah njega oprostio i vidite koliko je veliki njegov milost. I zato mi uvijek treba da tražimo Božju milost za sebe i spas za sebe. Neka Allah spasi nas, Allah spasi ostali svijet i da mi ovi naučnici neka brzo nađu neki lijek, da Allah oprosti naše grijehe i Allah oprosti grijehe od drugih ljudi i ovo nedostatak što smo napravili, ali jedan dio ljudi su napravili i onda je pojavila taj bolest, neka Allah otkloni i oprosti nas. I ovo treba da nama bude jasno, Allah je milostiv, on voli ovo svoje stvorenje, ali mi smo dužni da postanemo njegovi ispravni stvorenje, ispravni robovi, da onda on bi brinio nas. I ako ne ostanemo njegovi robovi, onda on uopšte ne brini za nas. On kaže, šta mene briga ako nema vaš dova. Ako ne činimo dova, onda Allah uopšte ne brini nas. Mi ako vidimo koliko ima više od 7 milijarda ljudi u svijetu. I onda koliko smo bitni. Možda neko misli da ja sam puno bitan, ali kada malo razmislimo o tome, koliko je velike ovo zemlja, koliko postoji ovdje ljudi, koliko je veliki onda svemir, koliko ima nebetske zvijezde, koliko ima galaksija, to ne možemo da brojimo. Onda koliko velike svemir koji je Allah stvorio, onda opšte mi smo kao
kao ne vrijedimo, kao ne postojimo. Eli, ako jedan čovjek, on stoji uz Boga, ako on drži njegove naredbe, onda Allah brini. Onda Allah kaže, ovo je moj rob. Onda on ne dozvoli da neko neprijatelji da njemu pravi neka šteta ili da bude neki problem za Božje robovi. To smo vidjeli kroz Božji poslanici. Koliko su poslanik su došli i svaki put Allah spasio. Ni. Zato što oni su bili Božji robovi. Neka Allah nama tako uputi da postanemo njegovi robovi, da tražimo oprost od njega i spasimo sebe i spasimo svoje porodice i da pokajemo kako treba da se pokajemo. Inšallah, do sljedeći put. Toliko sam mislio da danas obratimo i pošto sada nema mogućnost da putujem za neko vrijeme, onda pokušat ću makar 2 puta sedmično da ovako pričamo za neka tema i možete ponekad vi pošalite neke pitanje. Ako neko ima neki pitanje, onda možemo da odgovorimo tako kada obratimo. Do sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.